Dakle, to što Bakir Izetbegović, to je više njemu kao izgovor. Dakle, postojimo se po nizu pitanja. I to je neophodno da se čini. Ima mnogo pitanja koje se rješavaju u okviru predsjedništva. A što se tiče te njegove insinuacije, čujem to Jašarovića u neko vrijeme da se nešto postoji. Dakle, svi znate da je ranije bilo dogovorena sastanak sa Quintom. I to, o tome je javnost obaviještena. To je pet zemalja. Amerika, Njemačka, Francuska, Britanija i Italija. I bili su ti pet ambasadora sa predsjedništva. I oni su ponudili neke svoje usluge da pomognu oko tog razrješenja pitanja, tražeći neku naravno po njima neku priču, kompromis. I tada smo se dogovorili da pokušaju na nivou određenih nivoa savjetnika da vide šta tu može da bude zajedno. Oni su tražili da se nastavi dalje sa reformom odbrane. Mi smo veoma zainteresovani da se smanji broj vojnika u Bosni i Hercegovini i da u tom pogledu to je za nas ono što treba. Dakle, ono što i mogu, pošto je Bakir Izetbegović uzeo za pravo da komentariše, onda ću ja sada sljedeće reći. Bilo kakve konstatacije koje se na tu temu budu zahtijevale od nas, neće se više desiti. Zato što se ne poštuje nikakva procedura i Bakir Izetbegović nije čovjek koji o tome može da govori. Ili mi je šar. Dakle, prva rečenica koja mora da bude u tom dokumentu jeste: ovaj dokument ne može se tumačiti kao akcioni plan i osnova za aktivaciju mapa. Tačka. Ostalo možete da pišete, izvolite. To je ono što smo im rekli. I to ima u stenogramu mog sastanka sa ambasadorima. Ništa novo nije rečeno. To je rečeno njima. I on to savršeno dobro zna. A onda kaže neće komšiti. Pa dobro, neće komšiti. Onda nema ništa. Ok. I onda Bakir Izetbegović koji treba da nešto spašava situaciju ili sam zabrljao do te mjere pa ne zna kako da izvadi. Izađe iz toga. Ja sam potpuno relaksiran. Mislim u tom pogledu hoće biti ili neće. Što se mene tiče, ne treba da postoji Bosna i Hercegovina. A što se njega tiče, i tekako treba da postoji. Dakle, ali evo, da ne bude, da nemamo nikakvog prijedloga. Evo, ja predlažem sljedeći. Da se sastanemo u toku vikenda. I da promijenimo sam jedan član onog sporazuma iz augusta. A to se odnosi na rok provođenja. I da kažem, da umjesto 30 dana koji je dat od 5. augusta do 5. septembra, sada samo promijenimo riječ 30 i stavimo 10 dana i da to provedemo. Ako hoće, ako neće, njegov problem. Ja nemam ništa tu ni oduzeti ni dodati. I to je veoma konkretno. Ja ću razgovarati sad sa gospodinom Čovićem na tu temu i dogovorit ćemo tu priču. Da li ono će? Ali ako kažemo 10 dana, onda je 10 dana. Formirati savjet ministara, ono je bilo korektno. Dakle, šta god ko misli o tome, o tamo piše u članu 3 kako se rješava to pitanje. Rečeno je da postoje neke odluke, neko ne može da promijeni to. Ne možemo mi da promijenimo neke odluke, predsjedništvo i šta ja znam koje drugo. Ali isto tako rečeno da se mora poštovati odluke drugih nivoa vlasti. Nigdje nije pomenut akcioni plan, a dogovoreno formiranje savjeta ministra. Vam završite, evo mu 10 dana, ako hoće, ako neće. Onda poslije tih 10 dana i poslije posebne sjednice skupštine, ako se taj rok ne ispuni, onda ne treba meni izvaditi.